Od ranog jutra širom Bosne i Hercegovine policijske akcije. Uhapšen je Jerko Ivanković-Lijanović, bivši ministar poljoprivrede i dopremijer federacije, a izvršen je i pretres porodične kuće Lijanović u Širokom Brijegu. Osim njega uhapšena su još četiri člana Narodne stranke Radom za boljitak. Sumnjiče se za krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja prilikom isplate posticaja u poljoprivredi. Iz tužilaštva poručuju da su sumnjičeni protupravno pribavili oko 700.000 maraka, te da su uslovljavanjem poljoprivrednika pokušali sebi pribaviti veći iznos novca, na što pojedini poljoprivrednici nisu pristajali. Na netransparentnost u isplatama poticaja ranije su upozoravale i Vijesti u Srbiji. Gospodine Lijanović, kako ste? Zašto ste uhićeni? Politički pritisak, ali ne smemo davati izjave tako da odvratite se. Osim Jerka Ivankovića Lijanovića, bivšeg federalnog ministra poljoprivrede i potpredsjednika Narodne stranke Radom za boljitak, uhapšen je Suad Čamđić, savjetnik ministra u prethodnom sazivu Vlade Federacije, Mercedes Šerifović, dopredsjednik Narodne stranke Radom za boljitak, Edina Janović, bivši ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u Vladi TK i trenutno ministar za trgovinu, turizam i saobraćaj u istom kantonu, te još jedna osoba iz Odžaka koja je bila zadužena za praćenje efekata novčane podrške u poljoprivredi u federaciji. Oni su osumnjičeni da je Jerko Lijanović organizovao udruženje kojim su pripadali ove ostale osobe, a koje su u više navrata uslovljavale veći broj poljoprivrednika, a vezano za isplatu poticaja u poljoprivredi, i to tako da su od njih u odnosu na isplaćene poticaje po javnim pozivima koje je objavljivalo Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, od njih tražili da im u gotovini isplate polovinu tog novca. Korupciju prilikom dodjele poticaja istraživao je Centar za istraživačko novinarstvo. Sistem je, kažu, bio dobro uhodan. U oči izbora aktivisti stranke prilazili se ljudima i obećavali novac za glas. Nakon toga ti ljudi čak nisu ni pisali zahtjeve za poticaje. Samo su davali tim istim aktivistima svoje lične karte i svoje bankovne račune i onda bi dobili, na računu bi im leglo 800 maraka poticaja. I oni su svjedočili da oni čak i nisu pisali te zahtjeve, nego da je to neko u njihovoj imao radio. I svi su priznali, kažu, u cinu da su glasali za Narodnu stranku Radom za boljitak. Zbog ovih neregularnosti, revizori su dali i negativno mišljenje radu ministarstva za prošlu godinu. Financijski izvještaj ministarstva skoro ni u jednom segmentu nisu pozitivni, odnosno do kraja transparentni. Tako su revizori u programu poticaja za poljoprivredu uočili nepravilnosti. Revizori nisu mogli potvrditi iskazano stanje rashoda i obaveza u financijskim izvještajima ministarstva. Problem je bilo i u obrađenim zahtjevima kantonalnih ministarstava na isplatu po osnovu poticaja za poljoprivredu. U uvidu dokumentaciju i obračune pokazao je da znatan dio dokumentacije kantonalnih ministarstava dostavljene Lijanoviću nisu ispravne i potpune. Za Narodnu stranku Radom za boljitak ovo je prljava kampanja koja tvrde neće zaustaviti boljitak da ukine kantone u federaciji. Podsjećanje radi, Lijanović je bio uhapšen u akciji Sipe meso prošle godine zbog poreznih carinskih utaja u iznosima višim od 1 000 000 konvertibilnih maraka.